zdrav. A može li da se čovjek, sportista, da se bavi ozbiljnim sportom, a da bude na bednoj hrani? Pa kako ne može? Najbolji svjetski sportisti koji su imali najbolje rezultate su bili oni koji su imali u svom timu nutricioniste, dobre kuvare, koji su im spremali isključivo biljnu hranu. Naprimjer, Carl Lewis, koji je osvajao po 7-8 zlatnih medalja na olimpijskim igrama, u svim tamonim disciplinama, on je bio na biljnoj hrani. Čuveni Edwin Moses, koga niko nije mogao da pobjede ne zna koliko godina na 440 metara sa prepona. Pa ona Martina Navratilova ubedljivo najbolja teniserka svih vremena. Pa evo Novak Đoković. Pogledaj Novak Đoković kakav je njegova konstitucija. On izgleda u poređenju sa nekim drugim, Rafael Nadal mnogo veći, korpulentniji od njega. Viktor Trojicki, znaš kakav je Viktor Trojicki za Novaka Đokovića? Znaš, ogroman. Ali Novak Đoković je mnogo izdržljiviji od svih njih. Pogledaj Kevin Anderson, koliko je onaj, razumiješ, pa onaj Del Porto, sve kod džinovi, vrat. Ali oni nemaju šanse protiv Novaka, jer je Novak izdržljiviji. Jer se Novak hrani mnogo zdravije, može Novak i još zdravije da se hrani. Ali ovo kako se on sad hrani, on se hrani, on je na biljnoj hrani. Tu i tamo pojede neku ribu i nešto, ali on uglavnom je na biljnoj hrani. I zato je on mnogo, mnogo izdržljiviji od svih njih. I evo primer tih sporta, pa kad pogledaš ove ljude, evo ti ga svjetski šampion u fitnessu i bodybuildingu, doktor Slavko Zec. Evo da ti on priča na kojoj hrani se najbolje napreduje. Ti možeš za kratko vreme da dobiješ mišićnu masu, ali da budeš bolestan. Ako si na biljnoj hrani, tebi treba duže vreme da dobiješ mišićnu masu, a si mnogo lepši, mnogo zdraviji, mnogo izdržljiviji. Znači, o tome se radi. Tako da, oni koji hoće da se bave sportom, da imaju... Mislim, ja sport ne preporučujem. Sport je jako loša oblik aktivnosti. Mislim, sad će neko reći bolje da se bavi sportom nego da se drogira, pa to jeste tačno. Ovo je manje zlo, ali na sportu možda se povrediš, velike šanse da se povrediš, i sport je jako loš za mentalno zdravlje, jer razvija takmičarski duh, ko će da pobedi, ono, si u strašnom stresu. Najbolja fizička aktivnost je rad u bašti, tu rade svi mišići, voćnjak, fizički rad u prirodi, jahanje konja, šetnja. A ti kad radiš u bašti, tebi svi mišići se razvijaju i ti si prirodno lep. Ovo sve je pumpanje u zatvorenom prostoru, razvije se takmičarski duh, tako da oni koji hoće da imaju jako telo, treba da se hrane onako kako je Bog to predvideo, a to je biljna hrana zasnovana na enterovim žitaricama.